Režim se mijenja otvorenim listama, a ne ispraznom retorikom. Crna Gora je društvo zarobljenih institucija. Do demokratije, ljudskih, evropskih prava i sloboda, da bi se došlo do vladavine prava, pravne države, kompletna opozicija, NVO sektor, sindikati i sve intelektualne i umne snage treba i moraju da se ujedine kako bi se stvorili prvi put uslovi za održavanje demokratskih, slobodnih, fair izbora do promjene vlasti, a time i do odgovorne vlasti. Bez smjenjivosti vlasti nema odgovorne vlasti, zato se izbori i održavaju. Uslove izbora uglavnom propisuje vlast, a opozicija na takvim izborima učestvuje, ne pokušavajući da za skoro tri decenije te uslove promijeni u skladu sa evropskim standardima i Ustavom Crne Gore. Opozicioni lideri i opozicione političke elite nemaju ni motiva niti interesa da se bore za bolji položaj građana Crne Gore, jer odbornike i poslanike ne biraju građani. Zato se oni ne boje građana, već partijskih šefova, zbog još jednog mandata kojima nijesu potrebni i sposobni, već samo poslušni. Vladajući poslanici i tekako rade. Njihov učinak je ogroman. Uništili su fabrike, industriju, privredu, selo, radnike ostavili bez posla, istirali na ulice, na biroima za zapošljavanje posebno obrazovane i mlade, rasprodali narodno bogatstvo, iznijeli van države ili stavili na svoje bankovne račune. Sa druge strane, nameće se jedno logično pitanje: šta su opozicioni lideri, šta su opozicione političke elite u zadnje tri decenije uradile da se to stanje promijeni? Radila je opozicija svjesno ili ne, i za vlast i za svoje interese. Za interese svojih partija, za svoje privilegije, posebno za zapošljavanje rodbine i partijskih poltrona. Krivicu snose vječiti opozicioni lideri i opozicioni poslanici koji nijesu radili u interesu građana, nego samo za još jedan mandat. Sa pravom mnogi konstatuju da se u Crnoj Gori i opozicioni lideri dio problema. Ne mogu da se dogovore oko sudbonosnih pitanja države i građana, nijesu ništa uradili da se vrati suverenitet građanima, da na izborima kod otvorenih lista građani glasaju odbornike i poslanike po imenu i prezimenu, a ne za partijske liste, o čemu odlučuju partijski lideri i partijske elite. Kod otvorenih lista odbornici i poslanici bi se bojali građana, birali bi se najsposobniji, a ne najposlušniji. Građani Crne Gore niti su maloumni, niti su nezreli, niti su nedorasli, niti su maloljetni, niti su manje obrazovani od građana Albanije, Kosova, Makedonije, koji otvorene liste imaju u izbornim zakonima ili kombinovane izborne metode. Naši građani su sa ovakvim zakonskim izbornim rješenjima dovedeni u poziciju sluga i običnih robova, umjesto suverenih nosilaca vlasti, kako im Ustav kaže, da dio svog suvereniteta mogu da na određeno vrijeme, putem samo i isključivo preko otvorenih lista na izborima, da prenesu neposredno po imenu i prezimenu na odbornike i poslanike. Zato tražimo od poslaničkih klubova da sada i odmah podnesu predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o izboru odbornika i poslanika, otvorene liste, a ne šminkanje zakona u izbornim zakonima. Bez čega nema ni promjene vlasti, ni odgovorne vlasti, ni samostalnosti, ni profesionalnosti institucija, počevo skupštine, vlade, sudstva, tužilaštva, svih institucija i organa u državi. Promjena vlasti se vrši radi podizanja odgovornosti i profesionalnosti zaposlenih u organima i institucijama koje finansiraju poreski obaveznici. Odmah treba pristupiti sređivanju biračkog spiska, jer je Crna Gora jedinstvena po broju birača u odnosu na broj stanovnika, pa je nužno zakonom urediti da mogu da glasaju samo građani koji imaju prebivalište, kako ne bi mogli glasati oni koji ne žive u Crnoj Gori.
Usto neophodno je učiniti profesionalnim institucije Državnu izbornu komisiju, Savjet i Agenciju za sprečavanje korupcije, Savjet i Agenciju za elektronske medije, Savjet radiotelevizije Crne Gore i izabrati odgovorne ljude u svim tim institucijama bez partijskih vojnika, uz sve to slobodne, profesionalne i nezavisne istraživačke novinare i medije, bez čega nema ni slobode, ni vladavine prava, ni pravne države, ni demokratije. Umjesto da nas ovako zarobljeno stanje motiviše na proteste i pobune, sa jasno postavljenim zahtjevima i ciljevima, i da u tome istrajemo, prepustili smo se ravnodušnosti i apatiji, sudbini kao da nam nema spasa, jer o svemu tome odlučuju lideri partija, oni koji su prigrabili i onu suverenu moć koja po Ustavu isključivo pripada građaninu, prigrabili su moć ničim zasluženu, zato smo tu gdje smo. Nema ništa preče, nema ništa važnije za Crnu Goru od izmjene Zakona o izboru odbornika i poslanika, otvorene liste, a to je pitanje svih pitanja –